pozdravljam u ime djelatnica Gradske knjižnice Đurđevac i želim vam dobrodošlicu na još jedan znameniti kulturni događaj koji će zasigurno ostaviti trag na sve zaljubljenike pisane riječi, ali i fotografije. Danas smo se okupili kako bi predstavili novu knjigu Dravo i pozdravljam naše drage Božice Jerušić, pa vas molim da je pozdravimo jednim velikim pjesmom. Tako i da otvorimo prvu samostalnu izložbu fotografija gospodina Ivana Nemeta pod nazivom Lijepi i hrabri svijet, pa ćemo i njega pozdraviti jednom velikim pljeskom. Naše današnje goste zaista veže puno toga, ali ono što danas na ovom predstavljanju i na ovoj izložbi posebno dolazi do izražaja je njihova ljubav prema zavičajnoj baštini, lokalnoj sredini, prema prirodi, a posebno prema rijeci Dravi. Njihovo bogato umjetničko stvaralaštvo gotovo cijeli život prate ljepote podravskog kraja, posebno dravskog krajolika i đurđevačkih pjesaka, koji čine osnovnu konstantu Podravine i đurđevačkog krajobraza. Nova knjiga koju nam donosi gospođa Božica Jelušić nastala je u razmaku od 30 godina, te bilježi okolišne i ekološke vrijednosti dravskog pojasa na prostoru od Legrada do Križnice. Opremljena je sa 100 fotografija majstora fotografije s podravskog područja, Nemeta, Ištvana, Rodmana, Kovačeva, Wolfa, te zapisima autorice Božice Jelušić o mjestima koja su ključna za proglašenje biosfernog rezervata i parka prirode Drava. Ovom knjigom autorica zaokružuje svoje dugogodišnje bavljenje podravskim krajolikom, etnografijom i ljudima kao svojom trajnom inspiracijom. Gospodin Ivan Nemet, podravski zaljubljenik u fotografiju kojom se bavi već 20 godina, a intenzivno objavljuje tek pojavom i širenjem društvenih mreža, te samim time radi veliki iskorak prema širokoj javnosti. O njegovom bogatom umjetničkom životu nešto više će nam reći naša draga Božica Jelušić. Izvolite. Lijep pozdrav svima vama. Zaista vam zahvaljujem što ste mi ovaj svečani trenutak svojom nazočnošću odlučili učiniti još ljepšim. Pozdravljamo u duhu filozofije zelenoga, čiji smo vatreni pristaše. Svatko u životu bira neko svjetonazorno usmjerenje, bira nekakav smjer kretanja svojih misli i aktivnosti, a evo Ivan Nemet, slučajno moj šogor, i ja izabrali smo sličan, rekla bih, nagib prema svijetu i prema prirodi, a to je upravo ona advokatura ili odvjetništvo za okoliš, za koji ja, kao što me znadete, plediram već punih pola stoljeća. Odvjetništvo za okoliš je nešto što svakoga čovjeka novoga doba, 21. stoljeća, neminovno čeka i naša riječ mora se čuti. Rekli je mi tiho u sebi, rekli je mi klimanjem glave, rekli je mi nekom konstantnom brigom koja nas muči ili pak strastvenim angažmanom, kao što to evo nas dvoje činimo i kao što to čine naravno ljudi iz naše bliske okoline, jer jedan čovjek sam, bez tima, bez ekipe, ne može ništa učiniti. Dakle, svejedno je koju smo metodu odabrali, bitno je da u tom sinergijskom krugu i okružju mi svi zapravo budemo odvjetnici jednom stablu makar kojega smo izabrali, jednom kvadratnom kilometru prostora, jednom kilometru šljunčanog spruda ili naše Drave koja nas i večeras sve ovdje okuplja i povezuje. U Đurđevcu djeluje fotokino klub Drava i zaista to su prekrasni ljudi koji ovako u jednoj, rekla bih, zavjetrini pokrajine uživaju u ljepotama stvorenog svijeta i koji to znaju na likovni način, fotografski način iskazati. Namjerno kažem likovni, jer fotograf je i likovni umjetnik ujedno, na način da isto tako komponira u oku svoj pejzaž, kao što to čini onaj koji će
oblike, prostorne plastičke oblike slijediti kiskom ili perom. Također, kad smo kod našeg autora Ivana Nemeta, ne vide se nikakovi početnički oklijevanja ni promašaj. Zašto? Zato što je on godinama naravno fotografirao. Imao je sreću da je boravio na vrlo egzotičnim točkama, kotama i dijelovima svijeta, kao što je Egipat, na primjer, ali se vratio u Podravinu, u mir svoj, u svoju mirovinu zasluženu, dakako, i onda je vidio da je zapravo ono što je htio reći svojim fotografijama, a to je naklon svijetu njegove ljepoti, najbolje ako to učini preko zavičajnih prizora. Zahvaljujemo knjižnici što će ova lijepa izložba ostati trajnije ovdje, računam možda i cijelu godinu, jer će svatko ko ovdje bude boravio okom prošetati po najljepšim dijelovima podravskih krajolika koji se odlikuju prostranstvom, širinom, velikim nebom panonskim, koji se odlikuju tim jednim dinamizmom rijeke Drave, a koja nas naravno u nekom mentalnom smislu i onom aktivističkom smislu stalno pokreće prema novim ciljevima. Čovjek koji raste, živi i diše uz rijeku jednostavno ne može razviti u sebi onu turpidnost, onu zlovolju, onaj čemer nekakav, jer rijeka neprestance mijenja krajolik, mijenja ljude i potiče nas da prema nekakvim svojim duhovnim, nevidljivim ušćima idemo svojom mišlju. Zato smo veoma sretni što imamo Dravu i naš je zadatak da u svom životu, u svojoj generaciji, u svom fizičkom trajanju ovo što smo zatekli sačuvamo. Tome su posvećene i te fotografije i kao što ćete čuti iz Darkovog kratkog izlaganja, ekspozea, Darko Pernar urednik je moje knjige, on je dakako i moj literarni prijatelj i osobni prijatelj. I isto tako čovjek koji voli Dravu, koji u tom zavičajnom smislu zagovara aktivizam, pa će vam on govoriti o knjizi, a ja ću se još samo jedan trenutak vratiti fotografijama i reći, kao što je mnogima od vas poznato, ja sam 12 godina bila predsjednica dakle, komisije i za Podravski salon umjetničke fotografije. Znate li što to znači? Da sam godišnje vidjela 1000 fotografija. To je 12.000 fotografija sam u životu vidjela, a birali smo otprilike 50 za pojedinu izložbu. Shvatila sam da je to toliko razvilo moje oko i moju percepciju da kad sam vidjela Ivanove fotografije, ono što sam odmah uočila je da je on osoba koja govori kroz detalj, pars pro toto. Znači, detalj govori za cjelinu. Ima nevjerojatan brzi refleks i brzi osjećaj za detalj. To ćete kad razgledate njegovu izložbu shvatiti o čemu govorim, kako je to strašno bitno iz jedne vrveži okolnog svijeta pogledati, fiksirati detalj i zaustaviti ga na fotografiji za vječnost. To je dosta rijetka kvaliteta, jer naravno nekada i oni koji pišu pjesme, i oni koji rade fotografije, idu po načelu pokušaj pogreška, pa od 10 je jedna dobra. Što je majstorstvo? Majstorstvo je kad je od 10 8 dobrih. Kad vi jednostavno dolazite u fazu da ne griješite, kad vaše oko radi kompoziciju, eliminaciju, fiksaciju. Znači, te tri kvalitete kada ima fotograf i kad u pravom trenutku reagira, uhvati motiv, to je ono što je sjajno. Zato sam veoma zadovoljna što ova prva izložba pokazuje da pred sobom imamo jedan veliki potencijal. Ovdje je i moj dragi, naravno, suradnik i prijatelj Željko Car. Tu su bili, dakako, u Mato Zeman je tu, svi su tu. Naći ćete i fotografije i drugih mojih suradnika. Wolf je, kao što je znano, moj dugogodišnji suradnik. Tu je Andreja Dugina, tu je inženjer Ištvan. Sjajni majstori, svakom od njih moj naklon. Stjecajem okolnosti, Ivan Nemet dobio je u ovoj knjizi najveći broj fotografija jer je sudjelovao na neki način tijekom nastanka knjige. Evo i moj urednik i ja mu zahvaljujemo na tom trudu jer je uistinu učinio da ova knjiga ne bude samo zanimljiva, nego da bude i lijepa.
da onu tvrdnju koju smo verbalno izrekli, koju smo pismom napisali, fotografijom potvrdimo. Stoga vam ovu knjigu preporučamo, ne kao autori koji žele rasprodati svoje izdanje, već kao ljudi koji su nekako puno duha uložili u nastanak ovoga dijela i koji se nadaju da ćete vidjeti koliko je Drava vječita naša inspiracija, koliko je ona stvorila pjesnika, koliko je ona ohrabrila ljudi da se uhvate oruđa svoga zanata, a najjači među nama, kojega nažalost više nema, ali kojega u svakom momentu reminisciramo njegovo djelo, razmišljamo o njemu i svjesni smo da si je s pravom svome imenu i prezimenu dao pridjevak Dravski, to je bio Miroslav Dolenec Dravski. Zaista svi su njegovi putevi vodili prema Dravi, pa ćemo sada u Davorovoj ljubaznoj obradi izvedbi čuti jednu pjesmu koja se zove Senca na Podravskem puti, koju je moja malenkost posvetila, dakle, svom mentoru, da kažem uzoru, da kažem divnom prijatelju čiji duh nikada ne umire, jer stihove koje je ispleo o Dravi, riječi koje je u svojoj biografiji o Dravi napisao, su me doista inspirirali i jako, jako zaključno, nadam se da barem poneka stranica ove knjige dosiže njegovu visinu. Evo, hvala vam. Dakle, Božica Elišić napisala je pjesmu Senca na Podravskem putu posvećenu Miroslavu Dolencu Dravskom i to je bila pjesma sve do nedavno dok ja nisam uglazbio, sad je to prava popevka. Čez šume crlene, čez fajtne baršune i gušćerska koža se lešći zvrh mulja za hitrom sencom zlatne kune dok Dravski te pesi cipeli žulja. Česeno koše ponjave prestrte, s belem konjiče se našlingane, oči već vrtaju luknjevu vrte, kak škrinje starinske rasključane. I dalje vpustiš, dan ti se glasa, štiglec kos čojka, pismo perka, dole do sela gdje još se belasa, megla gusta, zgruđvana šterka, megla kak gusta, zgruđvana šterka. Ona skriva kaljavo dvorišće, koce i koše s kukuruzom pune, ruka se pruža i v plastu išće, jabuku lepšu od carske krune. Kapušća vstenec bedricu, a voda spere prašinu z nepca. Onda se v štalu navukne šakmicu, ražere jognjenog jokoš drepca. Očinka nema, vedanje je iti po belom putu. Do rastika tu žiri šepču, pod listje skriti i breni brenčeća jelenska rika. Mene prečeća jelenska rika. Pak onda česko prive i trputec, do groblja gdje stoje klimavi križi, nek veće putnik i trdobutec, si došao k sebi, k svojoj hiži. Sebi se vidi da još si od puta, letam te čeka vržba, uštrava, čez šašpla zilena rastegnuta, debela kača, tvoja Drava. Čez šume crlene, čez fajtne baršune, gdje gušćerska koža se lešći zvrk mulja, za hitrom sencom zlatne kune, dok Dravski te pesek s cipeli žulja, dok Dravski te pesek s cipeli žulja. Dravski te pesek s cipeli žulja, dok Dravski te pesek s
cipeli. A sada bih pozvala glavnog urednika, gospodina Darka Pernjaka, da nam nešto više kaže o samoj knjizi. Izvolite. Hvala lijepa. Evo, prije svega htio bih reći da mi je bilo, da meni kao osobno, kao ljubitelju Drave, kao nekome koji je puno kilometara i propješačio uz Dravu i puno kilometara se provozio po Dravi, da mi je drago što sam evo dio ovoga projekta, što sam uključen u ovaj projekat. Ja unatoč tome što sam dosta toga vidio, još uvijek je bilo tu nekih toponima i nekih pozicija za koje nisam znao, tako da je meni ova knjiga, ako se stavim u poziciju čistog čitatelja, bila jako zanimljiva jer sam evo pronašao neke detalje i naučio nešto što nisam znao. Svakako valja spomenuti ovaj jedan kontekst širi koji se upravo odigrava ovih dana, znači koji se evo ide paralelno zajedno sa predstavljanjem ove knjige. Dakle, sad prije par dana izašla ona vijest kao da konačno iz plana Križevačke županije je izbačena ta elektrana Molve 1 i Molve 2. Moram priznati da sam ja bio na tu vijest malo zbunjen, jer sam stalno mislio, pa to je već prošla stvar, o čemu oni sad pričaju, kakve sad opet elektrane, i sad mi se zapravo razjasnilo da odbacili su onaj Novovirje da bi ubacili Molve 1 i Molve 2. Što nam to govori? Govori nam to da moramo biti odgovorni za naš okoliš, pogotovo ovaj bliži u kojem živimo, jer očito ti neki lobiji rade potiho, guraju te neke svoje interese koje zapravo idu na štetu svih nas, pa i njih samih koji to guraju, tako da se moramo naprosto senzibilizirati i na neki način ova je knjiga sigurno koja će nam pomoći da se senzibiliziramo i prema ekologiji, ali isto tako i prema jasno po naslovu, prema našoj Dravi, prema našoj Podravini. Knjiga počinje sa meni posebno jednim dragim dijelom. Ja sam ga u sebi glavi pretumačio da je to svojevrstan manifest i to je zapravo dio knjige na kojoj smo najviše radili, iako su to tekstovi koji su nastajali u nekakvih 28 godina Božićinog predanog rada i zapisivanja o Dravi i tim ekološkim mislima, znači promišljanja filozofija zelenog, kako kaže Božica. Ali to je jedan krasan uvod, dakle njemu smo najviše radili u smislu tog razgovora i svega, došle su tu neke nove ideje i mislim da se krasno jedan taj dio iskristalizirao, jer svakog čitatelja na neki način priprema na ono što će naići. Dakle, pretpostavljamo da nisu svi skloni ekološkim temama, da svi ne razumiju tu problematiku, da možda misle da je to nešto što mu opet neka tamo aktivisti nečemu dosađuju, ali zapravo Božica na jedan fini način nas uvodi zapravo tu filozofiju zelenoga, pa će samo evo iz tih, kako ja to zovem, manifesta izvaditi par detalja. Odlično mi je, dakle, u prvom poglavlju imamo, znači, podebljena slova trava i zatravljen. Dakle, riječ zatravljen je na neki način se već davno maknulo s te trave gdje je korijen, i smatramo, dakle, upotrebljavamo u potpuno drugom smislu, a Božica nas tu vraća i radi nam tu, podsjeća nas na taj spoj da smo izrasli iz te prirode i da je naše poimanje svijeta i života zapravo proizlazi iz te okoliše prirode. Dakle, jedan krasan trag nam je ta riječ, dakle, zatravljen, to mi je isto zgodno. Onda evo Arkadija, zemlja sretnih pastira i mirljubivih ljudi, kasnije postaje simbolički mjesto suglasja između ljudi i prirode. Dakle, sklad je ono što se propagira, dakle, čemu se treba težiti zajedno, dakle, u životu sa prirodom i sa samim sobom, dakle, samo taj sklad nam može donijeti neki napredak. Dostojanstvo drveća. Dakle, meni već samo ta, bez da dalje čitam, dostojanstvo drveća, već sam taj pojam, samo zamišljanje dostojanstvo drveća, pa je popraćeno ovim pravim debelim prahrastovima, mi je već dovoljno da samo o sebi govori, dakle, i drveća su ta živa bića, drveća su zapravo dio našeg ekosustava, na neki način i ona komuniciraju,
komuniciraju s nama, dakle, nije to jezična komunikacija, ali ta komunikacija postoji, oni nam daju, daju nam kisik, znači pejsaž, sklonište, iz toga proizlaze znači i neki sustavi, ekosustavi, pa su to onda, dakle, i neke druge životinje. Dakle, ono što čini našu okoliče, dakle, dostojanstvo drveća, ne nasuprot toga je šta, ono rušenje bez reda. Isto tako onda u tom manifestu imamo isto super Beni, već početnu misiju koja zapravo vuče i čovjeka na čitanje, ili inspektiranje oblaka najljepši posao kojega se mogu dosjetiti. Evo, morate priznati da je to stvarno jedna lijepa misao. Vraća nas u djetinjstvo kad smo ono ležali u travi i u oblacima tražili te oblike, ali dakle, ležali smo na travi, ležali smo u prirodi, kukci su nas preko nas gazili, reptili su nas lijetali na ruku, dakle sve to nešto o čemu trebamo razmišljati i što ne smijemo tako olako odbaciti. Evo i poglavlje o metamorfozi meni isto posebno, dakle, to zapravo evo, imate nekih fotografija u ovome knjizi, ali i tu možete vidjeti, pogotovo tu u ovom dijelu, dakle, u toj prirodi, pogotovo u našoj podrumi, možemo uživati čisto ono u jednom vizualnom smislu, malo, znači metamorfoza, začudnost, mistika, dobivamo neke nove oblike. Znači možemo se opustiti i uživati u njoj čisto na onoj vizualnoj razini. I, i isto tako, zbog čega se toga odreći evo, sa tim nejakim elektranama ili sa nejakim jednostranim odlukama. Zapravo ovaj taj početni manifest nas na neki način uvodi u to putovanje dravom, uvodi nas, podsjeća nas, zapravo govori nam možda i sustavnije, malo u jednom širom kontekstu, u cijelom tom jednom osjećaju zapravo nas podsjeća. Jer htjeli mi ne htjeli, čak i onaj najzadrti, svi imamo osjećaj prema prirodi, svi imamo odnos prema prirodi, prema pejzažu, prema zavičaju s kojeg smo potekli, samo se trebamo malo senzibilizirati, pogledati malo bolje, razmisliti što nam to dobroga donosi. Božica kreće, znači to su ta dva pola, kako je zapravo na neki način definirana Podravina, znači od Legrada do Križnice. Kreće od, ja to uvijek zovem Kečilenda, jer sam ja dugo godina tam dolazil i to je kad je tam živio taj Keči, pa je to, znači kod Legrada, pa je tam živio Keči, to je bio njegov Kečilend, jer on je zavio čak neke stupove gdje je to pisalo Kečilend, dok je to zapravo otok koji službeno se zove Reci Siget. Pači otok, tada sam ja zapravo, ja znam da je to Kečilend, ne trebam tražiti drugi naziv, a u ovoj knjizi sam naučio da je to Pači otok, jer ja sam ga uvijek zvao Kečilend po tom čovjeku, dakle opisuje tog život Kečija, dakle ne opisuju se samo toponimi, opisuju se ljudi, opisuju se običaji, prisjećamo se povijesti, dakle drugi onaj kraj je, drugi kraj je Križnica, pa Josip Šimić, jedna vrlo osobujna ličnost koja živi na toj Križnici, koja živi u potpunom ono, suglasju s prirodom, koga se sjećate sigurno, ako neko ne zna, često bilo u onim televizijskim nejakim reportažama, uvijek imao rep zavezan gol potpuno je poput Tarzana se pojavljivao, ali zapravo to je malo onak cirkuski izgledalo, ali on je bio jedna vrlo promišljena osoba koja je znao što radi i koja je dočekivao, evo mi isto kao Dravski vukovi kad smo putovali, dočekivao dravske putnike, učio nas u Dravi, govorio nam, pričao na Križnici, Križnica sama po sebi kao jedna nevjerojatna pojava, jedinstvena, slobodno bih rekao, u svijetu, sa svojim i izgledom okoliša, sa svojim konfiguracijom terena, dakle to je jedan otok koji nije otok, putovanje sa skelom, to je jedan poseban način života, mene najviše tamo začuđuje, obzirom da je velika era tog odlaska iz Hrvatske, da uopće još ljudi evo opstaju tamo živjeti,
ali evo očito ima i zaljubljenika u prirodu, sa srećom ima tam nekih ugostiteljskih sadržaja pa se ljudi zadržavaju. Pa se onda opet možemo vratiti, dakle svemu tome Božica piše opet na Legrad, znači Legrad kao jedno veliko i važno mjesto u povijesti, kao jedno snažno trgovište, središte zrinskih, središte trgovine stokom. Pa onda taj poznati slučaj kad se Legrad iz Međimurja preselio u Podravinu, onda kada evo idemo dalje pa imamo Šodericu, Šoderica se isto puno toga povijesno gledano veže, dakle zbog Šoderice je prva željeznička pruga sagrađena, sa šljunkom od Šoderice su se prve željezničke pruge radile po Hrvatskoj. Onda imamo tamo i one denisekcije, pa imamo Igeniš imamo tamo, dakle u Igenišu nam isto Božica piše. Pa onda dakle, imamo samo taj fenomen Prekodravlja, ta sela isto koja žive jednim zasebnim životom, samodostatnim, sva sreća da je tako. Pa onda imamo Bukeve, pa imamo Sekuline, pa imamo Čingiling, dakle to su sve to toponimi o kojima nam Božica razlaže, piše i govori, ali i to vrlo, dakle sa puno strasti, vrlo informativno u svojem jednom stilu koji se uvijek veže većinom uz njezina prozna pisanja, dakle to je ta karakteristika interdisciplinarnosti, tu istovremeno i dokumentaristika, i kulturne reference, i povijesne reference, u književnom smislu to su istovremeno kombinacija eseja, u ovoj knjizi dakle, to su putopisi, dakle već sama konstatacija da se radi u putopisima po vlastitom zavičaju, nas opet malo zapita, pa da stvarno moramo putovati vlastitom zavičaju. Božica pokazuje da, jasno da ovdje se radi o nekom širem zavičaju, radi se o toj jednoj široj Podravini. Ta naša blaga Podravine u tom pejzažnom smislu, ekološkom smislu su jako velika i evo Božica se stvarno sa puno strasti i sa puno emocija u ovoj knjizi na njih osvrnula i sve ih spomenula. Zadnji dio knjige je intoniran, ajmo reći, posve osobno. Dakle, na neki način svega toga ne bi bilo da nije postojalo nešto prije. A ono prije je bilo, što čitamo dakle, iz Božićinih tekstova, a to je da je ona odrastala u zdravu, da je same Sekuline, a ne znam, vjerojatno vas ovdje većina bila na Sekulinama, gdje je stvarno jedna duboka priroda, gdje ono, nema ni signala za mobitela, dakle to je sad današnji pojam za veliku divinu, gdje je stvarno autohtona priroda i sve, to je recimo pozicija gdje je kroz svoju... Križnica kroz svoju povijest, često prostor na kojima je boravila i koji su joj se trajno urezali memoriju, dakle to je bilo ono prije, a ovo kasnije je očito bila nadogradnja, jer Božica je očito razvila i sva sreća da je tako, jedan osjećaj za prirodu, posebno za Podravinu. Tu bih svakako htio spomenuti jedan poseban položaj Đurđevca. Đurđevac je na neki način, recimo to tako geometrijski težište Podravine, dakle tu je on negdje na sredini, tu je on negdje, svi su ti pejzaži koji se vraćate, dakle od Bilogorskoga do Pejski, do Močvarnoga, do Dravskoga, znači od Bukvi do Vrba, od Šaša i svega, sve tu negdje, baš od Đurđevca možda na kakvih, na par koraka ili na kakvih 15-20 minuta, dakle u okolici Đurđevca stvarno imamo priliku vidjeti jednu veliku promjenu tog okoliša, dakle možemo se uvjeriti na vrlo kratkom arealu kakva je ta raznolikost naše Podravine, iako ono svi vele Podravina, pa tu je sve mirno, sve stoji, trava raste, mijenjaju se godišnja doba, ali zapravo Podravina je itekako dinamičan prostor, evo baš mi sad ta dinamika osim Bukeve, dakle zapuštenog jednog sela, isto tako imamo Brodić, ne? Ja isto dugo vremena nisam znao, iako sam 100 puta unutra prošao Dravom, dakle kako je nastao Ferdinandovac, dakle oni su se svi morali preseliti sa sjevernog dijela Drave i u vrijeme cara Ferdinanda i naseliti
i naseliti taj prostor koji su dobili, pa je to onda Ferdinandovac. Dakle, a pravi taj brod na Dravi je bio s druge strane Drave, a mene je to uvijek mučilo kad sam pročavao povijesne knjige, da je taj brod na Dravi postojao, da je to bila vrlo značajna luka, rekao kako danas više toga mjesta nema. Ali evo, jedna mirna staložena podijeljena gdje se kao ništa ne mijenja, ali se zapravo puno toga u nekakvih 100 godina promijeni i vrlo smo jedan dinamičan pejzaž. I u svakom slučaju, mogu toplo preporučiti ovu knjigu. Meni je izazvala, znači kad se prebacim kao običan čitatelj, meni je stvarno izazvala jedan osjećaj poštovanja i divljenja prema Podravini, prema Dravi, prema dakle, mojem vlastitom zavičaju posebno. Ja evo očekujem i želim da isto to i vi kao čitatelji budući, možda već neki jeste pročitali, da to isto evo i kod vas izazove, sigurno će izazvati, a svima onima koji su daleko od našeg zavičaja, hoće to čitati u Dalmaciji ili u Istri, neka to bude poziv da dođe ovoga u Podravinu, upozna te naše ljepote, upozna našu povijest koja je evo vezana uz taj tok rijeke Drave više nego što bi čovjek i to pomislio, a tu je i ona današnja moderna kompjuterska generacija koja se radi online i virtualno, pa neki oni izađu malo nakon što pročitaju ovu knjigu i nek se stvarno uvjere i nek dobije taj dašak tek strasti i emocije koju je Božica unijela u ove tekstove. Zahvaljujem gospodinu Pedljaku na ovako iscrpnoj sadržajnoj analizi. Sada ću vas prepustiti jednom malom intimnijem razgovoru koji će s gospođom Božicom voditi moja draga kolegica Martina Makar. Izvolite. Evo, Božica, vaša velika ljubav prema Dravi ogleda se gotovo svim vašim dijelima, tako i u novoj knjizi, ali i u takozvani Dravskoj himni koja je izvedena i uglazbena, prvi put je izvedena na festivalu pjesme Podravine i Podravlja, a počinje stihom Ja trebam Dravu, Drava treba me. Božice, zašto mislite da Drava treba nas? A evo, zanimljiva je ta Dravska himna koja je nastala na Čambini 2001. godine, uglazbena je dva puta zapravo, uglazbio ju je Buhanec i uglazbio ju je sada više ne znam, iz Sigeca naš Barić, Franja Barić. Dakle, tako u Barićevoj izvedbi je bila prezentirana i na festivalu u Pitomači. Nastala je za potrebe naše kampanje, evo moj prijatelj Dražen Sačer i gospođa, koji su bili tada i članovi našeg ekološkog društva i bili smo inicijatori da se pokrenulo ekološko društvo Koprivnica poslije duge stanke. U sklopu kampanje trebalo je rabiti razloge srca za koje Pascal tvrdi da su nepoznati razumi. Razlozi srca su djelotvorniji jer djeluju na osjećaje. Na ljude djeluje pjesma, lijepa fotografija, zanimljiv slogan, apel za obranu Drave. To puno jače djeluje nego kad mu nižeš podatke koliko će biljnih vrsta nestati, koliko vrsta ribe, što će se desiti sa tlom, la la la. U tom smislu ja napišem Ja trebam Dravu, Drava treba mene, njen šum u noći, danju boje neba, u proljeće njene vode razlivene, to je sve što mojoj staroj duši treba. Ja trebam vrbake, one žute šibe, što pticama mahnu prije nagle kiše. I lopoče bijele, i pod vodom ribe, sve što s Dravom plovi i sa Dravom diše. Ja trebam Dravu, i divlju, i lijepu. U trenutku kad me moje tuge slome, i sa sobom nosim kamenčić u džepu, da se mogu vratiti gdje sam svoj na svome. Ja trebam Dravu, Drava treba mene. I ne dam je nikom što njen spokoj vreba. Jedina je Drava, Drava nema cijene. To je sve što mojoj staroj duši treba.
sam odgovorila ovom pjesmom. Zašto mislim i na početku u uvodnom dijelu da Drava treba svakoga od nas. Svaki od nas treba reći jednu riječ u pravo vrijeme i na pravom mjestu. Svaki od nas treba u džepu nositi jedan dravski kamen ko u priči o Ivici i Marici. Da se slučajno ne bi zaboravili vratiti tamo gdje smo potekli, da nas veliki svijet, velike karijere, velike nagrade, veliki izazovi svijeta ne otpeljaju daleko. Da. Evo, to je bio moj razlog zašto mislim da Drava treba svako provoditi. Evo, u svojim tekstovima i pjesmama pišete i o ljudima koji su se skrasili ili pronašli svoje neko tiho mjesto, tihi kutak u Dravu. Imate li vi tako mjesto ili sanjate li o takvom mjestu gdje biste se htjeli skrasiti? Ja mislim da ja takvo mjesto imam. Već je Darko to odlično detektirao, to je svakako Sekulina, jer sam radila nekada na Morvama, to je moje prvo radno mjesto. Druga moja dravska kota je Križnica. A treća moja dravska kota, ja čak imam i dravsku adresu na kraju krajeva. Ja imam u Ješkovu jednu adresu registriranu, imam u suvlasništvu jednu Brvnaru. Tako da moj kontakt sa Dravom nikada ne prestaje biti u nekakvom fizičkom i katastralnom, ako tako možemo kazati, smislu. A činjenica je da mi živimo tamo o čemu najčešće mislimo. Ako je tome tako, onda ja živim najviše na Dravi i dijelom ih se uzdivogne. Evo, kad smo kod mjesta i kod lokacija, mislite li da ljudi u Podravini znaju za i prepoznaju nazive Čambina, Lepa Greda, Pači Otok? Ne, ne, nažalost ne, i to me žalosti. Mislim da bi to posebno ove mlade generacije, učenici, studenti, etc. imali znati, kad bi oni znali etimologiju, kako je nastala Čambina, da je neko, jedan Mađar koji se zvao Čamba, progonjen od žandara, preplivao na hrvatsku stranu i tu zasnovao svoju obitelj, pa je to onda Čambina. Kad bi znali što znači Jegeniš, kad bi znali što znači Ješkovo. Ješka je riječ za udicu, Ješka je udica. Tamo gdje se stavlja ješka ili udica i gdje ima najviše ribe, napravljeno je Ješkovo. Kad bi ljudi znali ovu priču o brodiću, da su jednim malim brodom stanovnici prešli u potrazi pod vodstvom župnika Južaka, o čemu postoje zapisi, da bi napravili novo naselje Ferdinandovac. Kad bi ljudi znali etimologiju, kad bi znali zašto se mjesta tako zovu, kad bi živjeli sa poviješću tih mjesta, i te kako bi onda imala Drava više svojih zagovornika i više svojih zaljubljenika. I drugo, već sam to pričala na jednoj izložbi, ali sada ću ponoviti. Ljudi idu i gledaju neko kamenje u ledu, prekrasna, nijedan mozaik, ma čudesan, zapravo podakle je Kundertwasser složio i vele meni, a gdje ste mi to vidjeli, ja to nikad nisam vidio. Ja govorim tako, Dravskog mosta, naravno da vi niste vidjeli kad vi projurite u auto i gledate ravno pred sebe. To može vidjeti samo onaj ko zaustavi auto ili eventualno dođe biciklom i ko prošeta u širokom luku oko takovih kota i onda vidiš te fantastične detalje koji ti otključavaju krajolik. Znači, bitno je da ljudi pođu per pedes apostolorum, pješice, kao što je najprirodniji način kretanja, i da odu do te Drave. Pa evo, i uslijed smo tih promjena i urbanizacije, koliko se toga promijenilo i koliko je nestalo u Dravu? Jesu li to lokaliteti, ljudi, zanimanja? Što je možda vrijedno sačuvati za nekakve buduće naraštaje i generacije? Odlično pitanje. Odlično pitanje zato što je to jedna tkanica tako gusta kao da je na onom starinskom davačkom stanu satkana. Ti ubaciš jednu nit, ubaciš jednu šaru i onda čvrsto drukneš da to prilegne jedno uz drugo. Tako prilegne krajolik, tako prilegnu građevine, tako prilegnu ljudi, riječi stare, zanati stari itd. Znači, ne može se govoriti nestao je samo Recesiget. Sa Recesigetom nestala je stanica za promatranje ptica selica, nestale su zaštićene vrste, nestala je mitrikarija, nestalo je ne znam koliko vrsta ribe. Stvar je u tome da razarajući jednu kotu u prirodi, ti razaraš tkivo, kao što se na ljudskom tijelu nalazi tkivo i ti napraviš jednu zločudnu tvorevinu
koja se zove recimo prosti Ivane, plinska stanica ili nešto, ti napraviš nešto što je jako vele važno, ali ti si zapravo rak na tijelu zemlje, kako kaže, kako kaže Teilhard de Chardin. Ljudi su rak na tijelu zemlje, zato što stalno takve zločudne stvari stavljaju u prirodu, a kad razore jedno stanište, razorili su sve ono što je uz to stanište bilo vezano i živjelo. Evo, kad ste kod razaranja i pišete puno o Repašu i o Repaškoj šumi, pa evo možda bi sva dva pitanja sve zajedno jedno preoblikovala. Gospodin Pernjak je spomenuli gradnju hidroelektrana. Koja je realna opasnost gradnje hidroelektrana? Ogromna, ogromna, apsolutno ogromna i nesagledljiva. Postao je jedan profesor, zvao se Karpatni, na mađarskoj strani, jedan autoritet za nizinske poplavne šume, koji je dokazivo i neosporno dokazao da bi, dakle, akumulacijom za buduću elektranu, okivanjem Drave u te tone i tone betona, do mađarskog podbrežja, Vizvar, Belavar i svi ona, sva ona naselja, svi kompleksi hrastovih šuma nestali. Apsolutno svi. Govorimo dakle o stotinama hektara šuma do mađarskog podbrežja. Jer priroda ne uvažava katastralne granice, priroda je municipalne, šta znam kakve. Priroda ne zna da tu počinje Zala Egerseg i ne znam, regija Zala ili što već nešto. Priroda samo zna da je korijenje sve povezano, da je količina vode koja od Drave dolazi jednako potrebna Repaškoj šumi i šumi tamo ispod Vizvara i Belavara. I znači sve nestaje u jednoj sukcesiji, ne odmah, ne za tjedan dana, ali kroz nekoliko godina to nisko korijenje koje živi u vlazi od vlage ne može razviti, to svi dendrolozi znaju, svi šumari znaju, svi agronomi znaju, ne može razviti žilu srčanicu tako duboko da dosegne onu, onu podzemnu vodu, nego mora živjeti u vodi. Dakle, sva ova ljepota Repaške šume, hajde manimo estetiku, hajde da nam estetika sada nije primarna, da nećemo gledati zelenilo. Hajde da su nekome dosadni hrastovi. Ali postoji biološki razlog, koliko pitke vode oni stvaraju, koliko kisika oni regeneriraju za nas stanovnike Podravine, koliko ovih sumnjivih stvari od INA naftaplina oni zapravo za nas rješavaju u zraku i tako dalje. Koliko su oni pročistači. I da mi žrtvujemo Repašku šumu radi korisničkih apetita da bismo dobili više struje, a da bismo tu struju nekakvom koncesionaru plaćali po njegovim njemačkim ili čijim već cijenama, jer Hrvatska evidentno nema para da napravi tu elektranu, pa budimo otvoreni. Tražit će se koncesija, koncesionar će dati svoje cijene, mi ćemo svoju vodu platiti, svoju energiju platiti i izgubiti Repašku šumu. Vrlo jednostavno, to može shvatiti dijete iz četvrtog razda osnovne. Da, evo, teško je shvatiti da postoji mogućnost tog nestajanja, pogotovo takvih atraktivnih lokacija. Jedna od njih je i Križnica s kojoj vas veže vaše djetinjstvo i mnoge uspomene. Imate li neke... Vratit ću se samo jednu sekundu na Repaš. Razgovarali smo o etimologiji, o mjestima. Dakle, Ivan Večena je u svom romanu Krik divlje djevojke govori, tu je bio Recep Paša u turska vremena, ili skraćeno Repaša, Repaša, i po Recep Paši Repaška šuma dobila je dakle svoje ime. Koliko je ta gusta povijest povezana sa, sa svim tim i koliko ti to jednostavno kao jednu žilu čupaš iz tijela i baš te briga, jeli? Ti si korisnik i ti si ovako progresivan tip, pa ćeš ti ljudima donijeti napredak. Što se tiče Križnice, i Darko je rekao, ona je imala sreću da je bila u organiziranom pojasu smetnje, da su, to znači nije bilo signala, nije bilo komunikacije, to znači da su tamo hodale ophodnje, jer je to pogranični pojas i veže nas, postoji zakon o gospodarenju, pograničnim vodama se zove. I po tom zakonu ne smije se ništa dirati. Sačuvani su, dakle, sukcesija vegetacije vidljiva, prašuma je sačuvana, jedno je drveće padalo, drugo je drveće na njemu raslo, znači sačuvana su staništa orla, ovoga ribara, orla ribara, jeli. Sačuvane su prekrasne stvari u Križnici koja je zaista jedna enklava. Pa na primjer, dođeš i vidiš smrt fašizmu, sloboda narodu na jednoj,
na jednoj fasadi koja je slučajno ostala neoličena. Ljudi nisu baš nešto tu ubrzavali vrijeme, živjelo se onako mirno, jel? Tu se živjelo mirno. Otkrili su to u novije vrijeme ljudi koji se bave i seoskim turizmom i nečim nečim. To je vrlo uređeno naselje, ali recimo moja sestra koja je učiteljica, koja je jedno vrijeme tamo boravila, odnosno radila, dolazilo se do mosta motorom, to si onda stavio u neku garažu, a s druge strane mosta imao si nekog neregistriranog piću u kojega si sjeo i otišao odraditi svoje radno vrijeme. Na taj način se živjelo i putovalo u Križnici. I pričala je, samo ću reći do koje mjere je to bilo mjesto zaboravljeno od Boga i od ljudi. Ona je predavala nižim razredima jednu lekciju o prometu i primijetila je da djeca zbjeraju ovoga, da baš ne paze dok ona govori zebra, ono, prelaz. Pa se ona sjetila da oni to nikad nisu vidjeli. Stavila ih šestero u fiću, odvezla do pitomače, kaj su vidjeli, kaj je zebra, djeca su prestala pratiti, jer ti njima govoriš prometnica, križanje, ono, pa djeca nemaju pojma o čemu ti pričaš, oni žive u Križnici, ne? Ali to je danas nemoguće, izgradnjom ovoga mosta i komunikacijom i skelom koja redovito ide i nekim, evo Davor zna, planovima pitomačke uprave da se tamo jednak aktiv neka plaža ili nešto uredi. To će možda jednog dana postati veoma atraktivno i onda se sada vraćamo na ono staro pitanje, želimo li mi to? Želimo li mi baš te turiste jako? Ja osobno ne. Da, slažem se. Evo Bilogora se isto tu veže u našu Podravinu, pa što ona znači u prostornom skladanju sa Dravom? Mislim da je to energetski trokut, ozbiljno to mislim i mislim da bi se to nekim meteorološkim ispitivanjima i snimanjima iz zraka, evo Ivan radi puno ovih dron fotografija, to mi je fantastično, dok vidim te njegove fotografije iz zraka, onda tek vidim koji je to fantastični sklad ovih polja, koje su to prostorne konfiguracije. Bilogora, znači Drava s jedne strane, Đurđevački Peski tu negdje u sredini, tu bi se takav jedan idealni trokut mogao napraviti koji nama omogućava da zapravo živimo još uvijek u zdravoj, sačuvanoj i čistoj okolini, relativno koliko je to moguće. U današnjim uvjetima. Mislim da Bilogora sa svojim bogatstvom, pričao sam jedan put kako je moj profesor i šef katedre, dr. Zvonimir Bartolić, napisao za kleti Bilogorske i ove kleti po Međimurju, naravno, mi smo mala zemlja, veoma mala, da su to pučke akademije, da su to akademije gdje ljudi najvažnije životne teme raspravljaju, gdje razvijaju filozofiju, gdje razvijaju prijateljstvo, gdje čuvaju tradicije, da je to jedna otvorena pučka akademija. Kad ljudi odu klet sa svojim slobodnim mislima, sa umom, sa raznim, kolike vještine zahtijeva jedan vinograd, jedan trs, koliko vještina zahtijeva da čovjek u životu razvije, da ne ostane glup, da ne ostane komotan, dok on mora brinuti o podoju, o voćkama, o trsju. To je fantastično što ona znači u razvoju jedne nacionalne svijesti i u jednoj zavičajnoj, dakle, situaciji. Ne? Evo, kod zavičaja, koje je mjesto najkonkurentnije za vas gdje bi mogli živjeti? Ja sam to pisala u jednom putopisu o Istri. Dobila sam, dakle, kao i ostali kolege, i bili smo na jednom znanstvenom skupu i tako bili smo pozvani na poziv gospođe Alide Bremer koja živi u Njemačkoj i ta je knjiga prevedena na njemački, pa i tako i moj putopis koji se zove Istra je magistra. Nekako sam našla da u Istri imam takve slične lokacije gdje jako dobro dišem, gdje mi je krajolik zanimljiv, gdje nekakva svaka crpica na brdu ima motiv totem tanca ili ima nekakav specijalni zvonik ili ima neki prekrasni čemprest. Da ima toliko tih likovnih motiva meni dragih. Možda bih živjela u Motovunu, evo da skratim priču. Možda bih živjela u Motovunu. Na Bregu. Da, na Bregu. Na Bregu, tako. Eto, zadnje pitanje. Da ne duljimo, kako se u vašem opusu nadopunjuju poezija i proza o Dravi? Koja vam je važna? Najiskrenije, evo, ja kad uzmem olovku i kad se uopće stvore uvjeti, ja ne pišem ni u kakvim specijalnim uvjetima, kao što si se mnogo puta uvjerila da ja pišem u kažnjeničkoj koloniji, da ja pišem na koljenu, da,
da ja pišem u autobusu ili na nekakvoj usputnoj stanici gdje zastanem, ali kad se primim, ja tog časa ne znam hoće li to biti poezija ili proza. Prva rečenica određuje sve. Ako je prva rečenica jako ritmizirana, onda će očito biti pjesma. Ali odlično je to Darko poantirao, ne znam da li ste primijetili, da ja nemam to ograničenje žanra, da ta misao stalno iz poezije u prozu, iz poezije u prozu bježi. Znači to je nekakva, ako mogu tako uvjetno kazati, lirska proza, je lirska putopisna proza. Ona ima faktografiju, jer je to jako važno da ne bi to sad bilo nekakve fantazije, nego da nas prizemljim u taj dravski zemljovid, ali obično ja ne znam zaista da li će to biti poezija ili proza. Pa se desilo sljedeće. Budući da smo dosta se oko preloma ove knjige oboje gnjavili, da je to 6-7 puta već bilo na nekom usavršavanju, ispalo je da posljednje fotografije koje mi je poklonio Robert Rodman, ne mogu jednostavno ući unutra, iako po meni su bile odlične, ali prelom je bio završen, nije se to moglo više do beskraja premetati, jer to su i troškovi svašta nešto. I ja sam onda iz nekog osjećaja male sitne i tjeskobe i nekakve polukrivnje i tako dalje, u 12 dana napisala 17 pjesama. U 12 dana 17 pjesama o Dravi po motivima Rodmanovih fotografija da mu se na neki način odužim. A naravno i sebi, da se na sebi odužim i da to ucijelim. Pa ako jednog dana dođe do ponovnog izdanja ove knjige, ako se ona rasproda, onda ćemo vjerojatno u njoj naći i taj dodatak. Evo, uzet ću zaista spontano ono što se otvorilo. Između pjeska i vode. U oku uvijek se dotiču voda i pjesak. Kroz sedev školjke nova se duga prelama. Bučino ulje curi dok škripi pjesak, uokolo se stere panonska panorama. Drveće bitko i čvrsto propinje se na prste. Golema krošnja hrasta silu vjetra prikoči. U krstionici rose zorom se kukci krste i cijeli svijet o duhu pravilnosti svjedoči. Zbivanja velikih nema. Starost šapče na uho. Čini ti se za čapljom u modrinu poletiš. U močvarnom pejzažu duh traži mjesto suho, zagrizeš kruh i plimu zahvalnosti osjetiš. Rijeka oštricu brusi tvom umu i alatu. Angelus negdje zvoni, tišina pada potom. O proteklosti šapču bagremovi u cvatu, pjesak i voda u oku, prolaženje životom. Ne znam imamo li još vremena, ako nemamo, dobro. Koliko je? Da. Evo, točno je 7 sati, za 20 minuta će tamo početi izložba, pa vas neću silom zadržavati. Kad bih imala vremena, pročitala bih vam možda sebi najdraži odlomak odavde, a to su odlomci, uglavnom, i ovo je zaista zaključno, o mjestima kojih nema, među kojima je meni osobno najdraži bio je Geniš, ne znam, vi iz okolice Koprivnice vrlo dobro znate o čemu govorim. To je na jednom jezeru umjetnom, nastalom iskapanjem šodra, bilo savršeno naselje prekrasnih, sretnih ljudi koji su to sa onom podravskom minucioznošću i finoćom uredili. To su najprije bile samo nekakve kolibice. Poslije toga je to bil vrčak sa georginama, našljunčan prostor, mala ogradica pažljivo farbana, pa onda zavjesa pletena ili vezena na prozoru, pa su onda došle pelargonije. To je naš svijet, to je podravski duh. Svaki prostor koji osvojiš, moraš na najljepši način oplemeniti da postane ugodno mjesto za život. Tako je to bilo jedno prelijepo mjesto, puno tišine, čaplji,
ptica, zelenila i sretnih ljudi koji su provodili vikende i vikende na, to, na tom mjestu. Što se dogodilo? O, pa lokalne uprave dobile su koncesiju da sve što se od rudnih bogatstava iskopa je njihov autentični prihod, pa su se tri lokalne uprave doslovce zakrvile i potukle oko toga čije je to, pa su onda ljudima razorili te kolibe i kuće, pa su im to sve sravnili sa zemljom i dali bi lokalniku da tamo kopa šodar. Tako da je veselo, veselo, posljednji ostatak, da ne kažem rekvijem, ovdje u knjizi Dravom i Podravljem, nalazi se na lijepi rekvijem, za to, za lijepi rekvijem, doista neironično, za to krasno mjesto koje mi je dalo puno zadovoljstva. Evo, to je tako, od takvih se tekstova sastoji ova knjiga. Nemoguće je u sat vremena predočiti vam. Samo mogu reći da sam to zaista radila 30 godina i da zahvaljujem svima koji su mi pomogli sa svojim materijalima. Ja sam jedna sitničava učiteljica koja sve to nešto skuplja, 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 pa kad smo otvorili naše fajlove, vidjeli smo da imamo nekoliko tisuća fotografija Drave u tih 30 godina i nadam se da smo ponajljepše za ovu knjigu odabrali. Puno vam hvala, moj urednik je široke ruke, pa će vam sada ovoga, ovu knjigu dati sa popustom od 20% za 100 kuna. Inače, njena je cijena 120 kuna u prodaji, ovdje je možete dobiti po eto, promotivnoj cijeni od 100 kuna. Držim da će vam vrijediti. Držim da će vam vrijediti. Puno vam hvala na vašoj pozornosti i što niste trčali u Stari Grad. Hvala vam. Čestitam još jednom gospođi Jelušić na ovom vrijednom doprinosu zavičajnoj književnosti. Čestitam gospodinu Nemetu na ovoj prekrasnoj izložbi. Zahvaljujem Davoru i Martini na nesebičnom, uvijek su znači tu dok nam trebaju. Zahvaljujem gospodinu Pernjaku na lijepim riječima i vama svima zahvaljujem što ste došli i želim vam ugodan ostatak dana. Hvala.